jedno od najdelotvornijih sredstava za obraćenje raskolnika u pravoslavlje, kazivanje o Melhisedeku. Zašto, braćo, među nama ima malo onih koji se obraćaju iz raskola u pravoslavlje? Za to ima mnogo razlog. Jedan od glavnih, po našem mišljenju, jeste naša impulsivnost. Čim se susretnu pravoslavci i oni koji sebe nazivaju starovercima i otpočnu razgovor o veri, odmah između njih počinju da sevaju varnice, tako da se razgovori pretvore u svađe i oni se na kraju raziđu u gnevu. Naravno, od takvog razgovora ne može se očekivati nikakva korist. Zlo izaziva samo zlo. A kada bi se razgovor vodio u drugim uslovima, sa krotošću i rasuđivanjem, tada bi se sve završilo drugačije. U zemlji Egipatskoj živeo je jedan monah koji se odlikovao grubošću i neotesanošću i koji je svima govorio da je Melhisedek sin Boži. Zato je saznao arhijepiskop Kirilo i zato je pozvao monaha k sebi. Pošto je bio mudar i znao da je najlakše čoveka krotošću obratiti od zla ka dobru, Kiril nije hteo da stupa u spor sa monahom, nego mu je prosto kazao: "Oče, molim te, pomozi mi. Muče me dve pomisli. Jedna mi govori da je Melhisedek sin Boži, a druga da je on čovek i samo arhijerej Boži. Koje od ovih pomisli bi trebalo da se držim? Pomoli se da ti Gospod to otkrije i reci mi." Monah odgovori: "Sačekaj 3 dana. Molit ću se Bogu da mi otkrije ko je Melhisedek i zatim ću ti to kazati." Posle 3 dana monah se vrati blaženom Kirilu i reče: "Melhisedek nije sin Božiji, nego čovek." "Kako si to saznao?" upita arhijepiskop. Monah odgovori: "Bog mi je pokazao starozavetne patrijarhe koji su išli jedan za drugim, a među njima je bio i Melhisedek. I anđel Gospodnji ukazao mi je na njega i rekao: evo Melhisedeka." Od toga doba monah je svima počeo da govori da Melhisedek nije sin Božiji, nego čovek. Sveti Kiril se obradovao zbog toga što mu je Bog pomogao da spase brata. Tako je krotost pobedila, a grubost bila pobeđena. Iz ovoga možete izvesti zaključak kako treba razgovarati sa takozvanim starovercima. Nije u sili Bog, kako veli poslovica, nego u pravdi. Zato nemojte vikati, nemojte padati u vatru, nego budite krotki i razboriti. Budite mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. Govorite sami, ali dajte i drugima da dođu do reči. Ako vas reči vaših sagovornika budu pogađale, naoružajte se strpljenjem. Nemate snage da trpite, onda se naoružajte krotošću i uznosite umne molitve Bogu i tada nećete vi govoriti, nego duh oca vašega govorići iz vas. Gospod će vas urazumiti. Uopšte, nikada ne zaboravljajte da se dolivanje ulja na vatru plame ne gasi i da se zlom zlo ne zaustavlja. Ne daj da te zlo pobedi, nego pobeđuj zlo dobrim." Veli apostol. Amin.